Mladi nose određenu energiju i snagu i zato je opštinsko i rukovodstvo stranke veoma posvećeno njima, istakao je Đorđe Radinović, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke i predsjednik opštine Stara Pazova na sastanku opštinskog odbora, uz naglasak da su svi dobrodošli i da svako ko se zalaže i pokazuje kvalitet u svojoj oblasti ima šansu. Dobrodošlicu su novim članovima poželeli i zamjenici predsjednika opštinskog odbora Milan Beara i Željko Mađarević, kao i Goran Savić, direktor Razvojnog fonda Vojvodine. Nakon zvaničnog dela sastanka, pristupnica je potpisalo 30 novih članova, mahom mladih ljudi do 30 godina, studenata ili sa visokom školskom spremom. Poštujem ovu politiku ove stranke. Evo, ovog puta sam odlučio da dovedem mojih 30-ak prijatelja. U suštini to su sve mladi ljudi, obrazovani, zaposleni, u suštini svi rade, uspješni su u tom svemu, ali su hteli, prepoznali su ovu našu stranku i hteli su da se uključe u to. Eto, ja sam izašao u susret, pomogao sam im da popune pristupnice. Prosek godina danas koji se učlanio je 22 godine. Drago nam je da kad vidimo da mladi ljudi mogu i vide, cene taj rad koji mi kao opštinsko rukovodstvo i kao država, stranka koja je na vlasti, vodi brigu o ljudima i oni vide svoju šansu negde i podržavaju naš rad kako na lokalu, tako i u državi. Kako ističu u rukovodstvu Srpske napredne stranke, ovo je veliko jačanje stranke, a trend učlanjivanja pre svega mladih i obrazovanih ljudi stalno je prisutan.